Ali rudarsko-topioničarskom basenu Bor dugovi jesu otpisani i to u iznosu od skoro milijardu evra. Privredni sud u Zaječaru usvojio je danas unapred pripremljene planove reorganizacije sva 4 privredna društva RTB-a. Od 1,2 milijarde evra duga otpisano je 900 miliona. Ostatak će se otplaćivati u narednih 8 godina. Time je posle više od decenije završeno restrukturiranje Bora koji je za državu od strateške važnosti. Direktor RTB-a, saradnici i advokati iz zgrade Privrednog suda izašli su nasmejani. Posle 12 godina restrukturiranje je konačno završeno. RTB više nije u stečaju. RTB je danas pravi privredni subjekat. Očekuje se stvaranje jednog ili formiranje jednog jedinstvenog preduzeća i iza toga intenzivan razvoj rudarstva. Ovo je inače najveće finansijsko restrukturiranje u Srbiji ikada. Jedan od najvećih dužnika u Srbiji više to nije. Dug je od 1,2 milijarde evra sada za 3/4 manji. Dug je za 900 miliona evra manji. Ta sada otpisana potraživanja gomilala su se još od 60. godina prošlog veka. Najveći poverioci bili su parijski i londonski klub. 100 miliona propalo je ili ostalo RTB-u da vraća i za izgradnju 15 fabrika izgrađenih iz njihovih sredstava zbog zaduživanja za zarade koja sada, između ostalih, nisu priznata. Na ovakvom papiru zadužili RTB Bor, blanko papiru negde u kafani, 42 miliona dolara. To se ne može priznati. Dug se međutim i dalje meri milionima evra. Preostalih 300 otplaćivaće uz 1 godinu grejs perioda pa narednih 7. Jedan od najvećih poverilaca je IDC banka koja je kreditirala izgradnju nove topionice. Znači RTB ostaje da vrati ono što može vratiti, a to je sva dugovanja za obezbeđene poverioce od IDC-a preko fonda i RTB danas stvara uslove da može bolje poslovati. Bolje poslovanje, najavljuje Spaskovski, znači i veće ulaganja. Gordana Bjeletić, N1, Zaječar.